se zove škola koja će ove godine osvojiti Hekovan računala. A. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Šibenik. B. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Zadar. C. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Zagreb. D. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Pula. Ajme, nisam siguran. Mislim da ću da izgledat publiku. Publiko, jeste li spremni? Da! Može, ali prvo moramo odraditi reklame. Pokret FN, kupite u školi Jurija Dalmatinac Šibenik. Pitanje za milijun kuna, odgovara publika. Kako se zove škola koja će ove godine osvojiti Hepova računala? A. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Šibenik. B. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Zadar. C. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Zagreb. Ili D. Osnovna škola Jurija Dalmatinca Pula. Znam da puno riskira na nama moj konačan odgovor. Moram popit, previše sam uzbuđen.